Fudbaleri Slobode Point počeli su pripreme za novu sezonu. Na prozivci je bilo 11 starosedelaca. Aleksandar Pejović, Stojan Pilipović, Slavko Marić, Savo Kovačević, Bojan Beljić, Jovica Vasilić, Aleksandar Gojković, Predrag Ranđelović, Marko Memedović, Slavko Ćulibrk i Bojan Šejić. Brazilac Thiago priključit će se ekipi danas ili sutra zbog problema s avionskim prevozom, a prvom timu priključeni su omladinci Mirko Petrović i Lazar Jovanović i kadeti Dušan Čubraković i Nikola Mitić. Dvogodišnji ugovor sa Užičanima je potpisao Duško Stajić iz Banjalučkog Borca, a na prvom treningu bilo je i 7 uglavnom mladih fudbalera koji će narednih dana pokušati da pridobiju naklonost Ljubiše Stamenkovića, šefa stručnog štaba. Klub su napustili Francis Bosman, koji je potpisao za Ravanu iz Azerbejdžana, i Darko Božović otišao u Zobalan iz Irana. Na prozivci nisu bili Vojislav Ranjković i Almedin Omega, jer su im istekli ugovori. Rukovodstvo kluba je u vrlo ozbiljnim pregovorima sa još nekoliko iskusnih i kvalitetnih fudbalera, pa će Ljubiša Stamenković u narednu sezonu ući sa spiskom od 20 do 25 fudbalera. Predsjednik Slobode Point Dragan Subotić najavio je još jednu uspješnu sezonu Užičana. Ono što mogu da kažem, da je ovo danas početak formiranja još ozbiljnije ekipe nego što smo imali do sada. Znači, kao uprava ćemo ovih dana sigurno sagledati i zvančno definisati ambicije za novo prvenstvo, ali mislim da mi tu manje više tu strategiju odavno smo je definisali kao dugoročnu. Znači, Sloboda prvo treba da bude jedan stabilan ligaš, to je najvažnije. Zatim, kao i za prethodnu godinu, i sad mogu da kažem da nama po svaku cenu borba za vrh nije imperativ, ali da ćemo znati da iskoristimo svaku šansu koja nam se ukaže. Mislim da ne treba ništa da radimo na silu, po svaku cenu, i mislim da u takvoj atmosferi je lakše i raditi i funkcionisati i lakše doći do ozbiljnog rezultata. Ali siguran sam da u posvesti i mi kao uprava i stručni štab i sve strukture u klubu, pre svega sportska, na čelu sportskim direktorom i igračima, siguran sam da žele da nam se ne ponovi ova godina, iako nam se ukaže šansa da budemo među 4 ekipe, da ćemo gledati da iskoristimo. Znači, mislim da smo određen marketing i neku poziciju u srpskom fudbalu dostigli, sigurno da tu ima još prostora za nadogradnju, ali Evropa je, treba da bude naša lepa misija, pokušaj. I ono što sam rekao i ranije i ovih dana se potvrđuje, šteta za srpski pa i evropski fudbal što mi nismo u Evropi, zato što naš rezultat je pravi rezultat, zato što nemamo vetar u leđa, i vidi se da naše ekipe čim izađu u Evropu, pa čak sa prosječnim ispod prosjeka ekipama, tu i završavaju svoju misiju. I upravo ću se boriti i dalje za fudbal častan, pošten, sportski, i da rezultat bude na sportskom terenu. A sad onako intimno što bih želeo i što sam rekao nekim medijima ovih dana, uvažavajući svu atmosferu oko kluba u srpskom fudbalu i tako dalje, mislim da mnogi imaju komplekse, pre svega veliki klubovi, imajući u vidu veliki broj naših navijača, pogotovo dece Užičana u Beogradu, studenti i ostalo. Moja velika intimna želja jeste da skockamo ekipu koja će biti ravnopravna sa našim velikim klubovima, i da jednostavno u prošlom prvenstvu smo uspjeli u jednom delu, a u ovom želio bih potpuno da nadigramo i Zvezdu i Partizan na njihovim terenima, podrazumeva se Užicu, i da pokažemo da smo klub za respekt i sa ozbiljnim ambicijama i namjerom. Dug nije dugme, pa će Ere, pošto ih izdaje strpljenje, vrlo brzo razrešiti dugovanje Crvene Zvezde sa transfer Nikole Maksimovića i Filipa Kasalice. Pa, mi imamo odluku Fudbalskog saveza da smo jedan od 4 ekipe, to je i zajednica prvoligaša i Fudbalskog saveza, da smo dobili reflektore, i čak su oni trebali da budu isporučeni i da dole lagerujemo u Sevojnu u Mesinganicevima. Međutim, nama nije to dovoljna priča. Znači, za reflektore trebaju nam stubovi, to nije mala investicija, i znači jednostavno ovih dana, ili da kažem zadnji mjesec, dva dana, znamo da je sve bilo u funkciji izbora, politike i tako dalje. Ja očekujem ovih dana, znači imajući u vidu da je imenovan novi čovjek za sport u gradu, nova struktura vlasti, znači nakon Skupštine Fudbalskog saveza jedan od prioriteta mog kao predsjednika bit će komunikacija na nivou lokala, u smislu naših obaveza. Ako tu ne nađemo dovoljnu podršku, naći način
i izvore da to završe na svaki način. Pred sportskim direktorom Dragićem Neškovićem je ovih dana mnogo posla. Ništa nećemo raditi po svaku cenu, pa tako i prelazni rok. Iskreno, mnogo smo u boljoj situaciji nego prošle godine u ovo vreme, a o pojačanjima bitno je reći da danas ovdje nedostaje samo Tiago, koji je, ima duže dan odmora zbog avionskog prevoza i on dolazi sutra i prekstra i dobili smo jedno ime, to je Duško Stajić, to je zvanično ime, znači iz polu špic iz borca iz Banja Luke, znači igrač sa jednom zavidnom karijerom i u Sloveniji i u Njemačkoj, tako mislimo da će i kao čovjek i kao igrač biti jedno istinsko pojačanje. Ostali igrači su trenutno na probi, znači to su i mlađi i tako iskusni igrači, pa ćemo u ova 3-4 dana daćemo im šansu da pokažu da li neko od njih može tu da ostane. Mislim da ima potencijala u 2-3 slučaja, ali kažem, vidjet ćemo. I moram da kažem da smo ovaj prvi put pozvali sad ovog dečka Mitića, koji je kadet 95. godišta, se priključi prvom timu. I od sutra i Čubrakovića, kadeta, golmana, i od sutra se priključuju prvom timu Petrović i ovaj mali Lazar Istanović, ako ste pratili u finalu kupa što je dao gol štoper. Znači, radit ćemo kao i uvek, stabilno, polako i jednostavno treba nam 3-4 prava igrača na ovo što imamo i uz to ako dajemo 2-3 perspektiva mlada igrača, to će biti garancija za neku perspektivu i budućnost. Znači, to bi bilo to. Jednostavno, iskoristio bi samo situaciju da smo, da kažem ljudima, da je definitivno naš sastav napustio golman Darko Božović i iskoristio priliku da dečku poželi sve najbolje u godinama kad treba da ode u inostranstvo, da pokuša da uzme neki dinar da svoju porodicu obezbedi, jer je u takvim godinama i žao nam je i kao čovjeka što je otišao i kao golmana, ali jednostavno takav je fudbal i profesionalizam i mi mu od srca želimo sve najbolje u novom klubu. Iako u novu sezonu ulazi sa mnogo manje problema nego prethodnih godina, Ljubiša Stamenković je odmerenim rečima govorio o obavezama i odgovornostima, mada verujemo da će vrlo brzo na površinu isplivati njegov prepoznatljiv klijevski optimizam. Planirali smo 5 nedelja priprema, znači već od danas krećemo sa ozbiljnim radom, znači sve ćemo raditi sa loptom i u tom periodu ćemo odraditi 10 prijateljskih utakmica, već ćemo u sredu odigrati prvu utakmicu Sevinu protiv ekipe Rada i onda redom naši ekipa Slobode iz Tuzle, Voždovca, Smedereva, da ne nabrajam imena, Paralimija, znači imat ćemo dosta mogućnosti da vidimo igrače na delu i da procenimo i od ovih igrača koji dolaze na probu ko odgovara našem konceptu, a kažem, nismo ekipa koja, pokazali smo u ranijem periodu, koja dovede po 40 igrača, mogli smo ih imati 140 danas ovdje, nego jednostavno imamo onaj naš fond koji je ostao od prošle godine i pokušavamo u zaista teškom, onako što kaže prelaznom roku koji je svake godine sve teže i teže, da iz sličnosti tih igrača pokušamo da dovedemo one koji mogu da nam podignu kvalitet igre ili ga bar održe na ovom istom nivou. Tako je to težak posao, ali imamo još 2 mjeseca do kraja prelaznog roka i pokušavat ćemo da dovodimo igrače u hodu jednog po jednog. Znači, ne želimo neki veliki broj, u ovom trenutku imamo 14 igrača, sutra kad se priključi Tiago, znači došao nam je Stajić i vidjet ćemo, znači ne više od 4-5 prava igrača. Ali u principu imamo prostora da ako baš vidimo i procenimo da ima kvaliteta, onda ćemo praviti taj broj igrački od 20 do 25, tako se nam. Ako ne, onda ćemo ući kao i prošle godine u prvenstvo sa jednim malim brojem igrača gdje svi mogu da igraju sve i gdje mogu da odgovore zahtjevima koji stoje pred nama. Pa šanse su nam da igramo dobar fudbal, ovo što kako je presnik suštine da mi smo došli do proseka od 3000 gledalaca, što je dobar prosek za naše prilike. Pokušat ćemo da taj broj podignemo bar na 5-6 hiljada u svakoj utakmici. Sloboda imala dosta gledalaca prošle polusezone i u malim utakmicama, da je bilo fenomenalno, znači bodili su svoj klub, što je onako nešto novo u našem fudbalu i mi ćemo samo pokušati da nadogradimo igru. A ovo što je rekao predsjednik, voli bi naravno da dođemo u poziciju da se borimo za Evropu i da igramo Evropu, ali nije ona imperativ moranja. Mnogo je bitnije da mi ovdje napravimo jednu cjelinu koja živi kao jedinstvo i ono što sam rekao skorije, znači ako uspemo da napravimo znak jednakosti između Slobode i Užica, mi smo napravili veliki posao. A to je, mislim, veća stvar nego da ćemo biti 4., 3., 5., 7. Najbitnije je da igramo najbolji fudbal u zemlji i da grad i klub žive jednim plućima. Sa lepršavom igrom iz prolične sezone prožete šarmom i duhom u kojoj je cilj
bio postići gol više od svog protivnika, Sloboda Point je postala kulturna potreba jednog broja Užičana. Verujemo da će ovaj proizvod imati sve veći broj potrošača ne samo u gradu na Đetinji, već i na većini stadiona zemlje Srbije. Iz Užica za SOS kanal.